Jedna od najvećih mljekara mljekoprodukt trenutno proizvodi 60% mlijeka i mličnih proizvoda u Republici Srpskoj, a dnevni kapacitet je oko 140.000 litara. Resorni ministar Stevo Mirjanić kaže da je ovo i jedno od najuspješnijih preduzeća koje redovno ispunjava obaveze i prema državi i prema dobavljačima. Ja sam uvjeren na bazi ovih podataka koje smo i danas vidjeli, a mi imamo redovne kontakte, da će mlijeko produkt biti još uspješniji i u ovoj godini i u narednim godinama. Ovaj značajan rezultat koji smo stvarili je postignut zahvaljujući svima u lancu od proizvođača sirovog mlijeka preko nas mlijeko produkta kao prerađivača i naravno ministarstva koji subvencioniše primarnu proizvodnju mlijeka.